Evo nas u novoj partiji, danas je to, imam jedan problem u stvari sa platformom, pa sad igram na chess.com-u, tako da ne možete vidjeti moje protivnike, igram sa nekim Akbar Sadeghi, 1776, mislim da je iz Irana, a ja imam 1767 jer sam počeo igrati sada od 1200 nadalje, čini mi se, ili 300 sam imao. Evo, to je znači lovac B4, vidiš šta je igra ovaj, ja ću C5, op, pa dobro, ajde uzmemo. Pa to nije najpreciznije, ja mislim, on odigrao, sad to bi ja trebao još u stvari dokazivati, ali dobro, valjda ćemo nekako i dokazati. Dakle, ja razvijam figure, da vidimo kako će on sad, šta će on. Ja prijetim uzeti, aha, on je sad ovo zatvorio, e sad ćemo ga za početak derokirati. I onda ćemo mu uzeti ovu figuru na jedan zgodan trik. On ne može dama B4 jer ja uzmem skakačem, ali mogu sad ovo. I uzimam mu sad lovca. Ovako, hop. Ostade on bez lovca i bez rokade. A nismo ni počeli. Prijetim na G2. Ne vidim kako šta će on tu napraviti. Ja ću odmah otići u rokadu sa prijetnjom skakač na A5 i da mu uzmem još i lovca. Eto tako. Sad ga ja puštam da on malo... Ajmo malo tu. Tu pa da mu ne dam... Aha, ne može u rokadu. Pa dajmo tu onda. Opa. Pa ništa, onda ćemo mi po planu što smo rekli, uzet ćemo mu lovca. Pa da vidimo kako će dalje. Dobro. Kao što sam rekao, da ćemo mu lovca. To, a sad idem koristiti ovu dijagonalu sa A6 da vrtim na kralja. Da. Znači, rekli smo ovaj šah. I sad ovaj drugi top na C8 i uzet ćemo mu još i skakača na F3, najvjerojatnije. E tako, ajde da vidimo gdje ćeš. Aha, mora na A6. Mora na A6, na A4. Javim još lovac B5 potez. Nije vidio, dobro, trebao je dama A4, ali sve jedno mu je to izgubljena pozicija. I sad nakon dama F3, ne znam šta će dječe. Oho, sada je naskakač na E4. Prijeti kao neki mat. Ali ja igram hladnokrvno, rekli bi neki skakač E4. Čekam ga da igra, aha. Čekam ga da negdje igra, da ga matiram. Ili da se otvorim, pa da ne mašta, da prestane maštati. Ajde ovako. Pa dobro, ajmo sad i... Ajmo ovako. To je sad beri-beri. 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 Pretim šah i lovcem tu neki šah matno. Nešto gadno u stvari. Ne može se braniti. I katastrofalna pozicija. Ok, thank you.